Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su M.S. 1961. godište iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je noćas na jednom autoplacu u Dositejevoj ulici u Kraljevu polio benzinom i zapalio privatna vozila koja su se tu nalazila. Tom prilikom niko nije povređen. Izgorela su 4 automobila, a oštećena su 2. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Kraljevu.